Jubileći koriste prirodne resurse. Tako veliki broj porodica zaradu pronalazi u eksploataciji i obradi kamenih ploča. Porodica Tabaković proizvode od kamena iz vlastitog pogona plasira na evropsko tržište. Začetnici porodičnog biznisa zanat su ispekli radeći u Italiji krajem 90-ih, a po povratku u rodni Torič prije 15-ak godina formirali su vlastitu malu fabriku i posao prepustili mlađim. Ulagali su zarađeni novaca, spisak kupaca vremenom su proširivali u Švajcarskoj, Crnoj Gori, Hrvatskoj, Srbiji, Sloveniji i Luksemburgu. A nije ga problem da se na bokove te i pišu vrijednost broja kvadrata i odredene vrijednost kamene, da se plaća 19% PDV-a i 5% carine. Tabakovići kažu i da je kupovinu savremenih mašina dijelom diktiralo tržište. Paletu su zaustavili na 5 vrsta obrađenog kamena. Bileđi kamen inače poznat na Balkanu po kvalitetu. Je li ga teško naći? Pa teško ga je naći. Ovaj kamen je dubinski kamen koji se vadi na dubini od 10 metara. Dragan Milošević u pogonu za obradu kamena radi 2 godine. Kaže da posao jeste specifičan, ali nije težak. Pa pažnja da ne bi kamen slučajno detio pod nožima, da se ne polomilo i to je to. Koliko treba ovaj posao usavršavati? Pa, meni je bilo dovoljno 15 dana, pa otprilike tako, mjesec najviše. Nalazište kamena i pogon za preradu u kome je posao našlo 6 radnika, Tabakovići su formirali na vlastitom imanju. U Evropske zemlje godišnje se isporuči između 10 i 12 hiljada metara kvadratnih obrađenog kamena. Tržište zahtjeva više, kažu Tabakovići, ali zbog ograničenog prostora i količina kamena koji se izvadi, za sada će ostati na tom nivou. Pored svih teškoća uspiju dostići godišnji promet od oko 350.000 maraka. Stigli su i da doniraju kamen za obnovu porušenih i izgradnju novih hramova. Za god radi može se zaraditi, samo treba raditi i biti uporan. Da je rad najvažniji govori podatak da su od uloženih od oko 1,5 miliona maraka u opremu i mehanizaciju za 15 godina samo jednom koristili manji kredit.